Kompozitor Miloje Milojević, čija je mnogostruka delatnost značajno obeležila muzički život u Beogradu između dva svetska rata. Pripada uz Petra Konjovića i Stevana Hristića muzičkim stvaraocima koji su u srpsku muziku doneli savremena evropska muzička dostignuća i kompoziciono-tehničke kriterijume. Milojević je rođen u Beogradu 1884. godine. Prva muzička znanja dobio je od Isidora Bajića tokom školovanja u Srpskoj gimnaziji u Novom Sadu. Po položenoj maturi upisao se na Filozofski fakultet u Beogradu, a uporedo s tim nastavio je da se obrazuje u Srpskoj muzičkoj školi. Nakon završetka muzičke škole 1907. godine Milojević odlazi u Minhen. Na tamošnjoj muzičkoj akademiji studira kompoziciju, dirigovanje i klavir. Ujedno na univerzitetu prati i predavanja iz muzičkih nauka. Po okončanju studija, a zatim i povratku u Beograd 1911. godine, Milojević predaje u Srpskoj muzičkoj školi, nastupa kao kamerni saradnik na koncertima sa svojom suprugom, koncertnom pevačicom Ivankom Milojević i sve češće zamenjuje Mokranjca kao dirigenta u Beogradskom pevačkom društvu. Za vreme Prvog svetskog rata, povlačeći se sa srpskom vojskom preko Albanije, Milojević je došao u Francusku. Tamo su nastala mnoga njegova dela, a on je aktivno radio i na afirmisanju i objavljivanju dela srpskih kompozitora u Francuskoj. Nakon završenog rata, Milojević se po povratku u Beograd vratio na svoju nastavničku dužnost u Srpskoj muzičkoj školi. Godine 1922. prelazi na Filozofski fakultet, gde na katedri za uporednu književnost predaje istoriju muzike. Tri godine kasnije doktorirao je muzikologiju na Karlovom univerzitetu u Pragu disertacijom Smetanin harmonski stil i tako postao prvi doktor muzikologije u Srbiji. Godine 1925. u okrilju Beogradskog univerziteta Milojević je osnovao udruženje za negovanje kamerne muzike pod nazivom Collegium Musicum, u čiji orkestar okuplja profesore i studente univerziteta. Ovo udruženje odigralo je izuzetno značajnu ulogu u muzičkom životu međuratnog Beograda. Za 15 godina njegovog postojanja na brojnim održanim koncertima izvedeno je preko 400 kompozicija, od dela predstavnika epohe baroka pa sve do ostvarenja Paula Hindemita i Igora Stravinskog. Na tim koncertima, čiji je bio organizator, Milojević je dirigovao ansamblom udruženja. Bivao je angažovan kao klavirski saradnik, a držao je i uvodna predavanja. Ubrzo po osnivanju muzičke akademije, Milojević postaje redovni profesor kompozicije i na toj dužnosti ostaje do kraja života. Pored kompozitorskog, pedagoškog i izvođačkog delovanja, aktivno se bavi i muzičkom publicistikom i piše studije, eseje i članke. Neumorno prateći muzički život prestonice, redovno objavljuje kritike u dnevnom listu Politika i u Srpskom književnom glasniku. 1928. godine pokreće časopis Muzika i jedno vreme ga uređuje. Pored toga, za učenike muzičkih škola i gimnazija piše udžbenike iz oblasti elementarne muzičke teorije. U više navrata boravio je na jugu Srbije i u Makedoniji, gde je zabeležio oko 1000 narednih melodija, prikupivši takođe i zanimljivu etnografsku građu. Na svom stvaralačkom putu Milojević je prihvatao različite stilske uticaje. U prvim delima dominira uticaj domaće romantičarske tradicije sa osloncem na folkloru. Dolazak na studije u Minhen u vreme kada je naglo rasla slava Richarda Strausa otvorio mu je šire vidike. Oduševljen delima ovog nemačkog kompozitora, Milojević ovladava poznoromantičarskim muzičkim jezikom i neguje njegove tipične forme u instrumentalnoj i vokalno-instrumentalnoj muzici. Boravak u Francuskoj rezultirao je usvajanjem elemenata impresionizma, dok je susret sa dostignućima čeških avangardnih kompozitora iz treće decenije 20. veka bio podsticaj za usvajanje ekspresionističkih elemenata i njihovu primenu u pojedinim delima.
Ipak, za većinu Milojevićevih kompozicija karakteristična je sinteza poznoromantičarskih i impresionističkih odlika, koja u poznim delima iznova biva prožeta folklornim nadahnućem, ali u ravni bitno drugačijoj od početnih stvaralačkih pozicija. Iako je stvarao mnogim žanrovima, Milojević je poseban afinitet imao prema oblicima manjeg formata, posebno u žanrovima vokalne i klavirske muzike. Solo pesme Milojević komponuje inspirisan domaćim poetskim stvaralaštvom kao i francuskom i nemačkom, ali i japanskom poezijom i poklanja punu pažnju muzičkom isticanju sadržajnih vrednosti odabranog tekstualnog predloška. 10 pesama koje čine zbirku Pred veličanstvom prirode nastalu u rasponu od 1908. do 1920. godine reprezentuju gotovo sve stilske mene Milojevićevog vokalnog stvaralaštva. Susreću se nadovezivanje na tradiciju srpskog romantičarskog lida u delu Jesenja elegija. Zatim, gradnja štrausovskog tipa raspevane i dramatične pesme sa raskošnim klavirskim partom u ostvarenju pesma Orla, kao i težnja za postizanjem egzotične atmosfere u pesmi Japan i priklanjanje tipu impresionističke vokalne lirike u kompozicijama Nimfa i Zvona. Iz kasnijeg autorovog stvaralačkog razdoblja potiču tri pesme za visoki glas sa stihovima nemačkih pesnika kao i vokalni ciklus Haikai, rađena dela japanske poezije, dela zasnovana na svojevrsnom ukrštanju impresionističkih i ekspresionističkih elemenata. Milojevićeva horska dela takođe odražavaju raznolikost autorovih stilskih afiniteta. Ipak, posebno mesto u njegovom horskom opusu pripada živahnoj, humorističnoj minijaturi Muha i komarac, komponovanoj na narodni tekst, a u muzičkom pogledu prožetoj duhom folklora. Milojevićev klavirski opus je izuzetno bogat i raznovrsan. U njegovim klavirskim komadima ukrštaju se poznoromantičarska i impresionistička nastojanja sa elementima ekspresionizma. Tipična sprega impresionističkih i poznoromantičarskih izražajnih sredstava uz dobro poznavanje tehničko-izražajnih mogućnosti instrumenata dolazi do izražaja u ciklusima 4 komada za klavir i Moja majka, kao i u opsešnoj zbirci minijatura pod nazivom Kameje. Nasuprot njima, ciklusi melodije i ritmovi sa Balkana, Kosovska svita i Povardarska svita zasnovani su na folklornom materijalu, uglavnom na umetnikovim sopstvenim melografskim zapisima. Ciklus ritmičke grimase iz 1935. godine, zbog smelosti primenjenih izraženih sredstava, zauzima posebno mesto u Milojevićevom opusu. Ovim delom i u žanru klavirske muzike autor zalazi u ekspresionističke vode. Na polju simfonijske muzike ističu se dva Milojevićeva ostvarenja. Simfonijska poema Smrt majke Jugovića, nastala 1921. godine, a u duhu Štrausovih poema. I Intima, svita za gudače, komponovana 1939. u kojoj su vešto iskorišćene i zvučne i kolorističke mogućnosti gudačkog orkestra. Izrazito naklonjen zvučnim prostranstvima kamernog muziciranja, Milojević tokom čitavog života komponuje dela kamernog žanra. Na ovom stvaralačkom području Milojevićeva razvojna linija takođe pokazuje snažan kvalitativni uspon. Dva gudačka kvarteta, prvi u G-duru iz 1905. i drugi u C-molu iz 1906. godine, predstavljaju prva dela ove vrste u srpskoj muzici.
Izuzetno aktivan kao muzički pisac, Miloje Milojević je svojim redovnim kritikama ostavio iscrpnu sliku muzičkog života u Beogradu između dva svetska rata. Pored opsežnijih muzikoloških radova, disertacije Smetanin harmonski stil i monografije Smetana život i dela, napisao je veliki broj studija i eseja. Njima je obuhvatio mnoštvo tema od popularnih prikaza ličnosti i epoha istorije muzike, preko rasprava o raznim pitanjima aktuelnog muzičkog trenutka, sve do analize pojedinih pravaca i savremenih dela. Prvi Milojevićev veći prilog proučavanju srpske muzike predstavlja ogled Muzika i pravoslavna crkva iz 1933. godine, kojim je Milojević usmerio proučavanje srpske crkvene muzike u pravcu komparativnih studija. A svojim etnomuzikološkim radovima Milojević je dao značajan doprinos istraživanju muzičkog folklora Kosova i Makedonije. Miloje Milojević umro je u Beogradu 1946. godine. Iako Milojevićev stvaralački opus do danas nije u potpunosti istražen, mnoga njegova dela zauzela su istaknuto mesto u srpskoj muzici, a Milojevićeva višestruka delatnost dala je poseban impuls njenom razvoju.